Druga noć manifestacije Dani kulture i sporta Visočko ljeto 2017 obilježena je spektakularnim koncertom legendarne grupe Crvena jabuka. Brojni sugrađani, ali i posjetitelji iz drugih gradova uživali su u dvosatnoj svirci gdje su se redali hitovi Dirlija, Tugo nesrećo, Da nije ljubavi i drugi. Publika koju su sačinjavale sve generacije, od najstarijih do najmlađih, u glas je pjevala ove hitove sa žerom. Jedna nosi utjehu kao u snom, ja volio bih da si duh hvala srca. A sinoć je također u okviru manifestacije Visočko ljeto 2017 održana i predstava za djecu Car Bumbar u gradskom kinu Visokom, a u organizaciji agencije F-Lider Visoko. Zato jer su oni izašli da pozdrave i kapetana koji ste bacili u more, i kuhara koji ste bacili u more, i vodonošu. A ko je? Sad imaš priliku! Kad god imam priliku, nema vremena! I sad ću bari se s tim! Čime? Eno ti luki strila, eno ti tigar, eno ti mač! Ono što nas čeka sutra u utorak četvrtog dana manifestacije Visočko ljeto 2017 jeste promocija knjige i izložba Ebru, umjetnost slikanja na vodi autora profesora doktora Ćazima Hadžimejlića, a u organizaciji javne ustanove Gradska biblioteka Visoko, Kulturni centar Altenda Visoko, 19 sati. Muzičko veče Sevdalije Omeru Pobriću, Visoko grade moj. Plato kulturnog centra Altenda Visoko, 20 sati 30 minuta, gdje će također biti i proglašenje pobjednika na konkursu za najljepši vrt balkon općine Visoko. Dakle, dovoljno je razloga da i sutra na večer provedete na dešavanjima u okviru manifestacije Visočko ljeto 2017.